Za mene kao naučnog radnika ovo je jedan reprezentativni uzorak iz koga mi moramo da izvučemo određene zaključke, jer se nama slična jedna situacija desila 2015. do 2017. godine. Imali smo pokušaj ubacivanja ogromnog broja migranata na sličan način kao što Belorusija pokušava da ubaci u Evropsku uniju od strane Bugarske. Pa je vojska morala da interveniše i pripadnici Vojske Srbije su bili gotovo 24 meseca na granici Srbije i Belorusije da bi zaustavili taj talas. Tako je, gde su Bugari čak koristili svoje paravojne jedinice i dobrovoljce, ne bili te migrante na silu ubacili u Srbiju. Mi ovde možemo da posmatramo sa više aspekta tu situaciju. Sa globalnih nekih interesa mi možemo da vidimo da tu u stvari postoji jedno veliko nejedinstvo i dalje Evropske unije koja se tiče migrantske krize, gde se izdvaja ta višegradska grupa koja je definitivno i apsolutno protiv primanja migranata na teritorije svojih država, dok u ostatku Evropske unije postoji jedna određena doza... Nemačka ne bi imala ništa protiv toga da ih Poljska primi, tako? U Nemačkoj su sad pobedili zeleni, vidjet ćemo kakav će njihov stav biti prema migrantima. Međutim, nemojte zaboraviti da se sad trenutno na toj granici Belorusije i Ukrajine nalazi svega 2000 migranta, da Evropska unija u prethodnih nekoliko godina primila nekoliko miliona migranata. Prema tome, 2000 migranata je statistička greška u tome. Ovdje se radi o nekim mnogo opasnijim stvarima. Pre svega te vidite to nejedinstvo Evropske unije. Zatim, ni sam NATO pakt nije odreagovao onako kako je Poljska očekivala kao udarna pesnica NATO-a isturena zemlja prema... Govori o gomilanju trupa NATO pakta, o gomilanju tehnike na granicama. Ali dosta kasnije. Mnogo je brže reagovano, recimo kada su ti migranti pokušani da budu prebačeni u Litvaniju. Tada je Frontex, Evropska agencija za bezbednost granica, mnogo brže reagovala i hermetički zatvorila tu granicu. Također možemo vidjeti da situaciju da i što se tiče neke globalne političke podrške, ona je izostala Poljskoj u ovoj situaciji, jer Poljaci su inače najveći vernici na svetu. Mnogo veći od Hrvata koji su to zaklanju, od Španaca pa čak i od Latinoamerikanaca. Najviše idu u crkvu i njihovo poverenje u katoličku crkvu je neprikosnoveno. Međutim, pre nekoliko dana... Bitka oko zabrane abortusa traje već tamo. Međutim, pre nekoliko dana se desila jedna nevjerojatna situacija, to je da je jedan nadbiskup, koji je inače glasnogovornik Vatikana, drugi čovjek Vatikana, održao zajedničku konferenciju za štampu sa Lavrovim i na toj konferenciji osudio Poljake za nehumano postupanje sa migrantima, što su Poljaci doživjeli kao neverovatnu uvredu. A što se tiče namera Lukašenka, ja se apsolutno slažem sa gospodinom Radulovićem da je ovo jedna stvarno amaterski izvedena akcija od njega. Ne možete vi stotine letova koji do tada nisu bili realizovani da odjednom da opravdate. Imate onaj flyer radar i desetine aplikacije koje mi imamo na telefonu i da možete pratiti sve avionske rute. On je tu zaista pokušao da odigra nešto slično kao Erdogan, ali on prvo ne raspolaže tolikim brojem migranta da bi mogu da ucenjuje Evropsku uniju. Procenjuje se da u Belorusiji postoji svega 20.000 migranta trenutno, dok je Erdogan raspolagao sa nekoliko miliona migranta. Ja mislim da on osim... Dobro, zašto se onda u sve to mešaju priče oko Rusije i tako dalje? Zato što je Belorusija praktično izdržavano lice od strane Rusije. Belorusija se već od 20 godina izdržava na taj način što Rusija njoj svake godine daje energente u vrednosti od 8 milijardi dolara, od kojih Belorusija iskoristi za svoje potrebe svega 1/3, a 2/3 prodaje po dumping cenama zemljama Evropske unije i od toga se izdržava, od toga isplaćuje plate, penzije, doprinose. To vam je za prethodnih 20 godina Lukašenkove vladavine oko 160 milijardi dolara. Tako da je nemoguće da Rusija nije znala za ovo. Ovo također može biti jedno testiranje snaga NATO-a i snaga za brzo dejstvo, jer na osnovu ovih pokušaja nasilnog ulaska tih 2000 migranata preko granice, testiraju se potezi koje NATO trupe povlače i pre svega trupe Poljaka na samoj granici. Danas su to migranti, a sutra to može da vam bude neka specijalna jedinica koja pokušava da prodre na teritoriju NATO-a, kojih zaista, verujte mi, u Belorusiji ne manjka. I nije, ako mogu da se samo nadovežem,